kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je Srni da je odlukom o privremenom stavljanju van snage zakona o nepokretnoj imovini Republike Srpske Ustavni sud Bosne i Hercegovine po hitnom postupku izrekao privremenu mjeru, iako za istu nije naveo ni jedan konkretizovani pravni ili činjenični razlog. Dodik je istakao da je ovakvom mjerom Ustavni sud Bosne i Hercegovine suštinski prejudicirao konačnu odluku u tom predmetu i očigledno postupio po nalogu Kristijana Šmita kako bi pravno pokrio njegovu nepravnu odluku, odluku osobe koja u Bosni i Hercegovini ima status stranca u privatnom svojstvu, bez ikakvih ovlaštenja. Privremena mjera koju danas izreka Ustavni sud je školski primjer politički dirigovane odluke koja se ne bavi pravom nego politikom, koja zakon privremeno stavlja van snage pod smiješnim i nepravnim izgovorom, zato što se radi o složenom pitanju i paušalnom i ničim potkrijepljenom i obrazloženom tvrdnjom da njegova primjena može nanijeti nenadoknadivu štetu, pojasnio predsjednik Srpske. On je naglasio da takav pravni argument, složeno pitanje i paušalizacija nanošenjem nenadoknadive štete predstavlja ismijavanje Ustava Bosne i Hercegovine i prava uopšte, odnosno predstavlja upravo ono što Ustavni sud Bosne i Hercegovine i jeste, mjesto na kome odlučuje politika, ne pravo, i koje od Bosne i Hercegovine pravi smiješnu državu. Prema Dejtonskom mirovnom sporazumu i Ustavu Bosne i Hercegovine, Bosna i Hercegovina nema svoju imovinu. Imovina pripada entitetima, odnosno Republici Srpskoj. To je potpuno jasno svakom sa makar i površnim poznavanjem prava kada pročita Ustav Bosne i Hercegovine, rekao je Dodik. Srpski član i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović istakla je da je svijetu hitno potrebna reafirmacija principa miroljubive koegzistencije između država i naroda, uzajamnog poštovanja suvereniteta i teritorijalnog integriteta i nemiješanja unutrašnje poslove drugih država i poručila da se u okviru kolektivnog tročlanog predsjedništva Bosne i Hercegovine snažno zalaže za ove vrijednosti. U obraćanju na samitu kontakt grupe pokreta nesvrstanih u Baku, Cvijanović je rekla da je čast što ima priliku da se obrati učesnicima ovog važnog skupa i da želi da izrazi zahvalnost na pozivu predsjedniku Azerbejdžana i predsjedavajućem pokreta nesvrstanih Ilhamu Alijevu. Zaista je privilegija danas biti ovdje i razgovarati o mnogim važnim temama, ne samo na simboličkom nivou, već suštinski, kroz ideju partnerstva i solidarnosti. Ovo okupljanje dešava se u vrijeme kada su svijetu, baš kao i u periodu nastanka pokreta, prijeko potrebni mir, relaksacija, dijalog, uzdržanost od namjere da neki problem učinimo većim, naglasila je Cvijanovićeva.
Ona je navela da aktuelni globalni izazovi sa kojima se svijet suočava ukazuju na važnost poštovanja neprolaznih i univerzalnih vrijednosti i principa na kojima je utemeljen i danas počiva pokret nesvrstanih. Hrvatska na lokaciji Trgovska gora u opštini Dvor na Uni, koja je 800 metara vazdušne linije udaljena od Novog Grada u Bosni i Hercegovini, pored radioaktivnog planira odlagati medicinski, industrijski, vojni, naučni i javni otpad, navodi se u dokumentu koji je u posjedu nezavisnih novina. Naime, Hrvatsko ministarstvo privrede i održivog razvoja objavilo informaciju o zahtjevu za izdavanje uputstva o sadržaju studije o utjecaju na životnu sredinu za centar za zbrinjavanje radioaktivnog otpada na lokaciji Čerkezovac na Trgovskoj gori u opštini Dvor. To praktično znači da Hrvatska kreće u studiju utjecaja na životnu sredinu, koja je najvažniji dokument u ovom slučaju, te je njime detaljnije obrazložila svoju namjeru da na Trgovskoj gori, pored radioaktivnih, smješta druge opasne otpade iz medicine, vojne upotrebe i industrije. Nikola Arbutina, načelnik opštine Dvor na Uni, kaže da Hrvatska ne vodi računa o stavovima lokalne zajednice, odnosno o stavu institucija opštine Dvor, načelnika i građana, koji smo javno rekli da su protiv odlaganja ovog otpada. Miroslav Drljača, načelnik Novog Grada, kaže da je krajnje vrijeme da Bosna i Hercegovina uputi tužbu protiv Hrvatske i pokuša zaštititi 250.000 stanovnika u slivu Une. Ministarstvu spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u Savjetu ministara nije dostavljena nikakva zvanična informacija od Hrvatske u vezi sa zahtjevom za izdavanje uputstva o sadržaju studije o utjecaju na životnu sredinu o Centru za zbrinjavanje radioaktivnog otpada na Trgovskoj gori, izjavio resorni ministar Staša Košarac. Ovaj čin Hrvatske nema elemente dobrih bilateralnih odnosa, već ih dodatno narušava. Podao je i perfidan ovakav pokušaj Hrvatske da se izbjegne reakcija iz Bosne i Hercegovine, posebno imajući u vidu njihovu tvrdnju da u slučaju Trgovske gore nema prekograničnog uticaja, stavio Košarca. On je ocijenio da je nedopustivo da Hrvatska plasira u javnost dezinformacije da je obavijestila nadležne institucije u Bosni i Hercegovini, a da pritome Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomskih odnosa nema zvaničnu informaciju. Odmah sam naložio pravnom i ekspertskom timu da promptno i prioritetno reaguju radi zaštite interesa građana Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Tražim od njih da održe hitne sjednice i da tokom dana obavijeste sekretarijate nadležnih konvencija da Hrvatska na ovaj način krši prava i ne poštuje interese Bosne i Hercegovine, poručio Košarac. On je istakao da je o novonastaloj situaciji obavijestio ambasadora Bosne i Hercegovine u Hrvatskoj, kao i ambasadora Hrvatske u Bosni i Hercegovini, sa kojim je zatražio sastanak u najkraćem mogućem roku. Boračka organizacija Republike Srpske raspisala je izbore na svim nivoima organizovanja. Konstitutivna sjednica Skupštine Borca bit će održana u septembru, nakon što opštinske i gradske organizacije izaberu rukovodstvo. Zahtjevi boračkih kategorija i pred novim sazivom ostaju isti. Uvođenje jedinstvenog boračkog dodatka za sve boračke kategorije, povećanje ličnih i porodičnih invalidnina, zapošljavanje djece poginulih boraca. Da bi bili realizovani, Borca pozivaju na hitno imenovanje resornog ministra. To definišemo kao osnovni gorući problem. Jeste da smo mi dobili ministra, pa da je podnio ostavku nakon 3 dana i da poslije toga 4 mjeseca nemamo ministra. Mi bez ministra i bez ljudi u ministarstvu koji poznaju ovu problematiku nemamo s kim da razgovaramo o rješavanju ovih pitanja, naveo je predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Radan Ostojić. VD ministra rada i boračke invalidske zaštite Republike Srpske Siniša Karan istakao je da je trenutna situacija specifična. Republici Srpskoj uslovno nedostaju 3 ministra. Čekamo prvu redovnu sjednicu Narodne skupštine i na prvoj redovnoj sjednici Narodne skupštine bit će izabran novi ministar rada i boračko-invalidske zaštite, pojasnio je Karan. Kada je riječ o stanju u privredi, iza nas je solidna godina, ali ne trebamo se uljuljkati jer i ova nosi dodatne izazove, rekao je za RTRS direktor Unije udruženja poslodavaca Republike Srpske Saša Ačić. Republika Srpska se dobro nosila sa situacijom vezanom za COVID, s rastom cijena energenata. Uspjeli smo na neki način da ispratimo i rast inflacije, rekao je Ačić. Istakao je da ga raduje i realni rast BDP-a od 3,5% u odnosu na 2021. godinu. Imamo i najveći nivo zaposlenih od kada postoji Republika Srpska. Ne samo da smo sačuvali taj dio, nego i unaprijedili što mora da raduje, rekao je on.
Naveo je da nas ozbiljni izazovi čekaju u ovoj godini. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Savo Minić izjavio je da će biti izvršene provjere na koji način su dodijeljene određene koncesije i pozvao građane koji imaju informacije da se jave resornom ministarstvu. Minić je podsjetio da su krenule kontrole poljoprivrednika koji dobijaju podsticaje resornog ministarstva, a odnose se na kapitalna ulaganja, mehanizaciju, informacioni sistem, prijavljivanje u APIF i sl. On je pojasnio da su u pravilniku o podsticajima napravljeni limiti po veličini zemljišnog posjeda. Govoreći o sastancima sa proizvođačima mlijeka, Minić je rekao da je pripremljeno 10 miliona maraka direktnog povećanja, odnosno 400 maraka po muznom grlu, te smatra da će sektor mljekarstva, računajući prošlu godinu, povući blizu 70 miliona maraka. Minić smatra da će pravilnik obezbijediti rješavanje stvari u poljoprivredi i šumarstvu u kontinuitetu, ali da je godina izazovna i da poremećaji na evropskom tržištu utiču na određene promjene. Imamo sredstva i mogućnosti da intervenišemo i Republika Srpska će imati dovoljno hrane, zaključio je Minić. U Kozarskoj Dubici počela je podjela regresiranog goriva poljoprivrednim proizvođačima. Nakon što u opštinskom odjeljenju za poljoprivredu preuzmu odgovarajuću potvrdu, poljoprivrednici gorivo mogu preuzeti na svim benzinskim pumpama na području opštine. Potvrde se izdaju u odjeljenju za poljoprivredu kancelarije broj 1 radnim danom od 7.30 do 15 časova. Iznos premije koju obezbjeđuje Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske je 0,75 maraka po litru, a odobrava se 100 litara dizel goriva za hektar obradivog poljoprivrednog zemljišta. Prvim obračunom obuhvaćena su 234 poljoprivredna proizvođača u Kozarskoj Dubici koji su ispunili uslove, ažurirali podatke o parcelama u APIF-u, prijavili doprinose u Poreskoj upravi i izmirili obaveze za protivgradnu zaštitu. Samo na taj način poljoprivrednici mogu ostvariti pravna podsticaja, pa tako i pravo na regresirani dizel. U Agenciji za agrarna plaćanja će vršiti dopune spiskova korisnika koji u narednom periodu ispoštuju propisane uslove. Budući prvačići osnovne škole Majka Knežopoljka pohađaju tromjesečni program predškolskog vaspitanja i obrazovanja za djecu u godini pred polazak u školu, koje organizuje Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske. Prilog donosi Milena Radmanović. U osnovnoj školi Majka Knežopoljka juče je počela pripremna nastava za buduće prvačiće ove škole. Tromjesečni predškolski program organizovan je u centralnom objektu u Knežici za sada za 12 djece, a u školi očekuju da bi ovaj broj trebao da se i poveća. Ja ću Brirović. Jovane, jesi ti odavde iz Knežice? Ne, ja sam rođena u Drežima, pa smo se preselili na Knežicu. Jer sam ja krenuo u školu. I kako ti je ovdje sa drugarima? Jesi li šta juče učio? Lijepo mi je. A šta si juče učio? Jesi nešto i naučio? Pa crtao sam. Šta si ti crtao? Svašta. Šta najviše voliš da crtaš? Pa dinosauruse. A ovdje od drugara, jel imaš već nekog najboljih druga? Pa da, on sjedi tamo u čošku. I kako se vi družite, jel družite se i ovdje na nastavi? Pa kad se igramo. A čega se najviše igrate? Igrate li se i ovdje? Pa jučer sam nisam igrala, pa ustajite rekla da ćemo se igrati sutra. Reci mi kako se zoveš? Naravno Tubić. Jesi ti ovdje iz Knežice? Mhm. I kako ti je ovdje na nastavi? Dobro. A jesi li ti nešto naučio i prije ovdje ove školice? Mhm. Šta znaš da? Znaš li da pišeš, brojiš? Dokle znaš da brojiš? 5 i 2. I šta si radio juče ovdje sa drugarima? Crtao. A šta si ti nacrtao? Nacrtao sam svog tata. Reci mi kako se zoveš? Jovela Rodić. I ti si ovdje naš u školi, kako ti je s drugarima? Lijepo. Šta si ti radila juče? Si ti crtala? Da. Šta? Sebe. Sebe? I kako je to ispalo? Je li dobro? Da. Jel najviše voliš da crtaš? Da. A reci mi, jesi ti prije ove školice nešto znala, nešto naučila, slova, brojeve? Da. Ko te naučio da pišeš? Mama. Mama? Znači mama s tobom radi kuće, ja? Da. Hoću tako biti kad zadaće budu? Darko Čubrilović. Darko, ovdje ste sa sinom, kćerkom? Sa sinom. I kako je on prihvatio ovu školicu? Odlično. A šta je to, je li dobra ovakva organizacija prije škole? Pa jeste, gdje nema vrtića, to je odlično.
Radite li inače sa djetetom kući? Učili se, pišali se? Pomalo, što će. Imali vremena, jesu voljni? Pa ima, mora biti. Pripremna nastava za buduće prvake trajeće do 31. maja, a izvodi se radnim danom od 11 do 14 časova, kazala je voditelj preškolskog programa u školi Majka Knežopoljka Bojana Vučen. Program je osmišljen da kroz 3 mjeseca pripremi djecu koja su budući prvačići, odnosno predškolce, koji uglavnom nisu imali neko ranije iskustvo, nisu pohađali vrtić ili preškolske ustanove, tako da program je osmišljen da radimo po ovoj preškolskoj radilici koju je preporučilo Ministarstvo prosvete i kulture, tako da su radovi podijeljeni po određenim temama i kroz te teme kao što su porodica, drugarstvo, čula, prostor, boje, slova, brojevi, dakle kroz te teme, a određene igre, uglavnom dakle igre, učenici nešto novo otkriju, upoznaju svijet oko sebe, ali kao prvo da se združe, jer ovdje nam je najvažnije da se učenici socijalizuju, da se međusobno povezuju, da otvoreno govore i naravno kroz igre da usvojimo neke nove sposobnosti i znanja. I uspijete li to sve realizovati tokom ta 3 mjeseca? Uspije se, dakle idemo postepeno, ali maksimalno će učenici biti 3 sata, dakle svakodnevno u školi, kroz 3 mjeseca. Za program preškolskog vaspitanja i obrazovanja za djecu u godini pred polazak u školu u osnovnoj školi Majka Knežopoljka konkurišu još od 2011. godine. Podsjetila je direktorica Bojana Krnjajić i istakla značaj ovog programa za socijalizaciju djece koja će u septembru krenuti u osnovnu školu. Jučer smo krenuli sa pripremnim programom za djecu koja treba da pohađaju prvi razred od iduće školske godine. Trenutno imamo 12 djece u pripremnom programu, očekujemo ih i malo više još. Za sad sve teče po planu. Evo godinama organizujete ovu pripremnu nastavu. Kakva su iskustva, kakvi su rezultati? Jeste, tako je. Od 2011. u našoj školi se organizuje pripremni program u saradnji sa Ministarstvom prosvete i kulture. Rezultati su značajni i pozitivni. Povratne informacije dobijemo od učitelja koji prime djecu u prvi razred i kažu da se vidi razlika učenika, djece, jel tada već predškolaca koji pohađaju pripremni program u odnosu na oni koji ne pohađaju. Program je zasnovan na socijalizaciji djece, nekim opštim temama, učimo malo slova, brojeve, oblike, prostor i tako dalje. I kako vam se to uklapa u cjelokupnu nastavu, odvijanje nastave u školi i eto, vjerovatno ćete i naredne godine konkurisati? Naravno, planiramo konkurisati, jako nam znači, zato što djeca upoznaju školu, prostor škole, školu kao ustanovu, upoznaju već i radnike škole, tako da samim tim veliki i pozitivan doprinos je ovog programa za djecu. Tromjesečni program preškolskog vaspitanja i obrazovanja za djecu u godini pred polazak u školu organizuje Ministarstvo prosvete i kulture Republike Srpske sa ciljem da se djeca socijalizuju, druže i ostvare kontakt sa drugom djecom sa kojima će od septembra krenuti u osnovnu školu. Ove godine programom je obuhvaćeno 3650 djece u 36 predškolskih ustanova, 80 osnovnih škola i 4 škole za djecu sa smetnjama u razvoju. Na području policijske uprave Prijedor od danas do 5. marta vršit će se pojačana kontrola učesnika u saobraćaju automatskim mjerenjem prekoračenja dopuštene brzine kretanja pomoću radarskog sistema u vozilu presretač. Iz policijske uprave Prijedor apeluju na sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajna pravila i propise, posebno na vozače motornih vozila, da prilagode brzinu uslovima i stanju na kolovozu. Slijede servisne informacije. Na putevima u našoj opštini juče su se dogodile 2 saobraćajne nezgode. Prilikom slijetanja putničkog motornog vozila sa kolovoza u 7 časova i 40 minuta na magistralnom putu Kozarska Dubica Prijedoru u naselju Parnice povrijeđenih lica nije bilo, dok je jedan čas kasnije u ulici Dušana Silnog lakše povrede zadobilo jedno lice u nezgodi u kojoj su učestvovali pješak i putničko motorno vozilo. Pretragom korita rijeke Une, pripadnici teritorijalne vatrogasno-spasilačke jedinice Kozarska Dubica uključili su se juče u akciju potrage za nestalim licem iz Prijedora. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći pomoć ljekara u hitnoj službi Doma zdravlja zatražila su 43 lica.
Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 7 stepeni Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 84%. I bilo ste novosti, poštovani gledaoci, hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalaze se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.